Za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u 7 gradova i opština, među kojima je i Pirot, međudržavnim sporazumom Nemačka razvojna banka izdvojila je 100 miliona evra. Direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić kaže da je u planu da se ove godine uradi studija izvodljivosti i projektna dokumentacija za izgradnju postrojenja u Pirotu. Detalji oko donacije nisu precizirani, ali ono što mi želimo, to je da otprilike dobijemo ono što su dobili Leskovac, Vranje i Kruševac. Ovi gradovi su za korak ispred nas i oni su već počeli izgradnju postrojenja. Znači, kod njih je bilo 95% donacije, svega 5% učešća javnih preduzeća ili lokalne samouprave. Da li ćemo mi dobiti to isto ili nešto slično, ja u ovom trenutku ne znam. To će vratno tokom 2019. godine biti precizirano. Naredne godine očekuje se raspisivanje tendera za izgradnju postrojenja u Pirotu. Celokupan posao vodit će Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture.